الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كجوزيشني الله سبحانه وتعالى وفيرنيتي bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su u potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, danas ćemo uzeti jednu temu koja je osnova naše vjere, koja je ključ sreće, koja je ključ uspjeha. Zapamtite i podvucite ključ sreće i na ovome i na onome svijetu, a posebno na onome svijetu kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, i ovdje nam je mnogo bitno da smo srećni, jer tuga, žalost, bol ubija insana. Insan onda ne zna da se snađe, a mnogo je teško kad ne znaš da se snađeš na ovome svijetu. Imaju ljudi siromasi, nemaju mnogo, ali zna da se snađe u svemu tome i dobro plovi, što kažu, dobro prolazi. Imaju ljudi, Allah mu dao i dao, međutim sikiracije, problemi, ne snalazi se dobro. E zato kažem, nekad ne treba da se gleda sreće, bogatstvo sreće. Sreće je ovo što ćemo sada spomenemo i ključ sreće, a to je iskrenost u našim djelima. Iskrenost u našem vjerovanju, iskrenost u našim cjelokupnim, što kažu i djelima, i našem cjelokupnom ponašanju. Iskrenost da se sve što se radi, radi Allaha subhanahu wa ta'ala i ništa drugo. Sve što se čini da to bude radi Allahovog zadovoljstva. Da čovjek bude i da shvati, gospodaru, pomogao sam tome i tome. Nisam ja to uradio da bi mi on rekao hvala. Ne. On me opsovao, naljutio me. Ne interesuje me to. Gospodaru, napravio sam džamiju. Nisam je napravio da ljudi reknu dobra džamija, fina, lagana. Ne, gospodaru, radi tebe. Progovorio sam riječ sa čovjekom. Progovorio sam je radi tebe, gospodaru. Posavjetovao sam, posavjetovao radi tebe, gospodaru. Ura sve što čovjek uradi, pa sa svojom porodicom, hanuma prema čovjeku, pazite, mnogo bitan detalj. Nekad žena ili čovjek, isto ali žena, eto sad spomenuli smo ženu, izgubi veliku nagradu. Ona po cijeli dan trči po kući, juri, lomi se, trči za djecom, trči za čovjekom, trči po kući i na kraju kaže, meni ga niko ne zna. Nemoj da tražiš niko da ti zna. Zna Allah subhanahu wa ta'ala. I nijedan tvoj korak po kući neće propast ako bude radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako ne bude radi Allaha, propalo ti odmah. Neće ti znat ni djeca. Dođe situacija kad će ti čovjek reći, baš tata me briga, trčiš za svoju sinu, trčiš samo za moju i tako dalje. I opet ništa. Isto čovjek trči, radi, donese svoj porodici, on se slomi. Ali nemoj da čeka da mu niko rekne, e svaka ti čas, svaki put kad dođe kući da mu rekne, e halal ti bilo, e svaka ti čas, e ti si danas odradio posao, nije ni, nećeš to čuti. A ako budeš to očekao, propašće ti to djelo i ništa nemaš kod Allaha. Opet će te ljudi poniziti. Međutim, ako to radiš samo radi Allahovog zadovoljstva, ti si uvijek u plusu, ne očekuješ ništa. Ja puno puta kažem, sarađujte, poslujte sa ljudima sa nulom. Poslujte sa ljudima, ne očekuješ nula. Znaš što znači nula? Nula puta nula, nula. Znači ništa ne očekujemo tebe. Nisam ovo uradio ni za fala, ni za evo ti je tela nagradi, ni gdje svaka ti čast. Ne, nula, nula, nula. A ako nešto bude nakon toga pa neko se sjeti da zahvali, reci Allah i tebe da nagradi i svojim putom ideš i ne možeš da se naljutiš ni na koga. A kad očekuješ da posluješ sa ljudima i da očekuješ od njih nešto, onda si propao. Pazite te naše prve generacije kako su shvatile ovu sreću, kako su shvatile
ovaj odnos na prvom mjestu prema Allahu, onda i prema drugim ljudima. I povod ove hudbe jeste događaj sa Ebu Darda. Ebu Darda je jedan ashab Allahovog poslanika. Poživeo je malo duže, doživeo je starost. I kaže, u starim godinama krenuo da sadi orah. Taj neki orah indijski spominju, koji neće odmah dat plod, nego će proći godine i godine da bi počelo da daje ploda. Kaže, imaju neke biljke, neka stabla koja ne daju odmah plodove, mora da prođe, da prođe nekoj 5, 6 i 10 godina da bi bilo ploda. Spominje se, ne znam, za limun, kaže, treba mu oko 10 godina da bi dao ploda. Spominje se za maslinu, da i treba više od toga da bi dala ploda. Zato neke masline, one što kažu tada veće masline, žive i po hiljadama godina. Tek što je starija, kaže, plodnija i bolje funkcioniše. I kaže, ovaj stari krenuo da kopa i da zasadi ora. Pa prolazi mladić i kaže, o Ebu Darda, čudim se zbog čega ti u tim godinama sadiš to drvo, a ja sam ubijeđen da nećeš probat nijedan plod sa njega. Odnosno, dok to ti si već gotovo, ti si iznemogao. Pa se osmehnu Ebu Darda. Pazite ovaj postupak tih prvih generacija. On je ashab, drug Allahovog poslanika. Ali pazite kako je shvatio život. Kaže, o sinko moj, ja nemam problem nikakav da ja uzmem sevap, a muslimani da jedu. Ja nemam nikakav problem u tome. Ja to nisam uradio da bi ja uzeo sevap, da bi ja uzeo, odnosno da bi ja uzeo plod sa njega, da bi ja pojeo. Nego da bi ja uzeo sevap, a oni neka jedu slobodno, neka koristi, neka koriste ptice, neka koriste životinje, neka koriste kogod hoće, ja nemam problem s tim. Meni je bitan sevap, a njima neka jedu slobodno. E kaže, kad bi čovjek ovako shvatio ovo što radimo na ovome svijetu. Da ne bude, hoću da napravim ja lično moju džamiju, da se ja pitam u tu džamiju. Hoću da napravim lično, ne znam ti, moju česmu, da se zna da sam ja, da ja koristim, a da ljudi znaju da sam to ja. Hoću da, ne, nije bitno. Ti uzmer se vap, a više nije bitno kako će da bude i šta će da bude. Bitno je da se sačuva, da se ne uništi, treba da se to sačuva. I da brineš o tome, ali ne da nekom nabijaš na nos i da prvi budeš ti koji ćeš to da koristiš. Ako ti ne koristiš, neću da uradim to. Ne, ako ja ne mogu, da neću da uradim. Ni ta se vapni, mi interesuje ništa. E, to je to pogrešno shvatanje koje mi danas imamo, a oni su imali skroz drugo shvatanje koje je bilo. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kad govori o iskrenosti, spominje da je naređeno Ibrahimu, alejhiselam, da kaže, inne salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pazite, ovo je potpuno predanost Allahu subhanahu wa ta'ala u svemu. Doista, moj namaz koji obavljam, moji obredi koje radim, bilo koji obredi se odnosi na hač, ali obredi u svakom pogledu, moj život i moja smrt pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Pazite, se kaže, cjelokupni moj život pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato je Ibrahim dostigao stepen, Ibrahim i Muhammed, sal sam i dvojica, imaju posebnu privilegiju kod Allaha, kaže, naziva i Allah subhanahu wa ta'ala Halil, a Halil je prijatelj Allahov subhanahu wa ta'ala. Kod nas ovdje kad se prevede ovo prijatelj, mora neko da osjeti malo kao da nije baš adekvatan prevod, mi ga više prevodimo kao miljenik, ali kaže, kod Arapa u arapskom jeziku, ovo prijatelj je mnogo bliže nego miljenik. Kad nekom kaže, ovo je moj miljenik, ovo je moj voljeni, ovo je, kaže, kod Arapa to ništa nije dok se ne spomene ovo drugo, odnosno ovo Halil. A Halil je to nešto najbliže što može da bude kod nekoga. Kod nas, kažem, nas jezik nema prevod za ovo adekvatan, ali Arapi shvataju šta se to zapravo hoće sa tim. E kad shvatiš do koje mjere, zbog čega? I život cjelokupni. Sve samo radim Allaha subhanahu wa ta'ala, radim ništa drugo. Sve što učinim samo radi Allaha, ništa me ne interesuje. Hoće da me neko fali, će me neko psovati, će me neko napadati. Ja radim ono što je Allah zadovoljan. Ali ovo kad kažem, hoće li me neko napadati, nemoj da radiš pogrešno. Pa poslije da kažeš, e baš me briga što je to tako bilo. Ne. Musliman mora da vodi računa da radi ono što Allah traži i poslanik. Ono što je poslanik radio, vidjet ćeš da je u tome uvijek hajr i ne možeš da pogriješiš. A ne, čovjek dođe namjerno, radi neke pogrešne stvari, iće, a da baš me brige što me ne pade. Ej, ogovaraju me, a ti radi loše stvari, pa vidi, tako vidjet ćeš kod Allaha subhanahu wa ta'ala, zato što se tako izazivo si ljudi, plus se loše
loše ponašao. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Svako djelo koje čovjek učini, svaku sadaku koju da u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će nagrađen za to. Pa zdalje, čak i zalogaj koji čovjek uzme i stavi u usta svoje hanume. Ne samo da ih kupiš, ne samo da pripremiš, ne, nego da uzmeš zaloga i šaled i daš staviš u njeno usta. Subhanallah, do te mere ide. Šta će biti imalo poslaniče? Imaš nagradu kod Allaha i zbog toga. Pa dobro, Allah poslaniče, pa zar nije to? To je da bi se duše zbližile, da bi imao hanumu da te voli, da bi ti voleo svoju hanumu, da uzmeš nekad zalogaj i da, što kažu, da je pohraniš i na tebi i tako dalje. To kod nas malo manje ima, posebno mi možda starike čuje, ne, što priča sad. Da još ranim, Allah ti šuti. Pazi, ali Allahov poslanik to spominje da čak i u tome ima čovjek nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko su ljudi koji su najviše pokazali iskrenosti i nama pokazali kako treba da budemo? Pa na prvom mjestu poslanici. Na prvom mjestu poslanici koji su se lomili i što, koji su živote davali i koji su sve što su imali na Allahovom putu potrošili i trpeli i sve to radili striktno radi Allahovog zadovoljstva. Ibrahim alejhi selam, malo pa bi činio hidžru, malo pa bi napuštao svoje mjesto. Ko je to ovdje od nas učinio striktno hidžru radi Allaha subhanahu wa ta'ala? Što znači hidžra radi Allaha? Ne da dođeš ovdje u Pazar, se ovom lijepo zarađuje, ima plata, ima ko idem ja dole malo lijepo. Nego samo da kažeš, radi Allaha idem sa muslimanima da živim, da bi sprovodio 100% samo Allahove subhanahu wa ta'ala naredbe. Gdje mogu da sprovedem islam kako treba. E to je hidža. Pa je Ibrahim a.s. napuštao nekoliko puta ta svoja mjesta, pa bježao, odnosno nosio svoju vjeru, čuvao svoju vjeru sa sobom da mu vjeru ne upropasti. Pa je došao pa sagradio Kabu, pa je Meku cijelu uvakufio Ibrahim a.s. Oživeo Meku. U hadisima Allahov poslanika Muhammeda s.a.s. stoji ko oživi neki dio zemlje koji je zamro, nema ništa u njemu. Kaže, ta zemlja pripada njemu. To se odnosi tamo po njim pustinjama, gdje se ne vodi ničije dobro, gdje niko nema tu dobro, ništa, pa neko odredi, hoće da oživi tu zemlju, da zasadi, da napravi, da podigne grad. Kaže, to pripada njemu. E zamisli Ibrahim koji je doveo svoje dijete, svoju ženu pored Kabe, napravio sve to, sazidao kasnije Kabu, oživeli faktički Meku. Koji je to hajri, koji je to sevab, urađen radi Allaha subhanahu wa ta'ala. O Muhammedu s.a.v. mogli bi danima i danima da govorimo o njegovoj iskrenosti. Ebu Bekr, nakon Allahov poslanika Ebu Bekr, pokazao posebno iskrenost. Kažu ashabi, drugovi Allahov poslanika, nije nas Ebu Bekr pretekao mnogo što je činio mnogo djela, nego nas je pretekao sa svojim čvrstim imanom kojeg je nosio. Pa se za čvrstim imanom u svome srcu, a iman ne može da bude čvrsti dobar ako nema iskrenosti, ako nije iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pretekao nas je svojim imanom i savjetima koje je davao ljudima. Htio je da svakoga posavjetuje. Htio je svakome da učini dobro. Htio je svakoga, što kažu, da bude bolji. Evo, budi bolji od mene, ne smeta mi posavjetuje, uradi bolje. E to je Ebu Bekr radio, pa je dostigao ovo što je dostigao. Pazite, bio je čovjek siroma. Za vrijeme Ebu Bekrovo, za vrijeme Allahovog poslanika, živeo u njihovom vremenu zajedno, oni dvije su zajedno živjeli. I što se dešava? Kaže, taj čovjek siroma, Ebu Bekr ga je godinama hranio, izdržavao ga Ebu Bekr, on siroma, nema djede leba. I onda je ispao neki problem gdje je taj siroma optužio i oljagao čast Ebu Bekrovu. Oljagao čerku Ebu Bekrovu. Aišu, ženu Allahovog poslanika, taj siroma to uradio. Pazite kolika je to nezahvalnost. Hem si siroma, hem te čovjek hrani, daje ti, izdržavate. Hem si udario na poslanikovu čast, hem si udario na poslanikovu ženu, hem si udario na Ebu Bekrovu čerku, hem si udario na čast Ebu Bekrovu. Sve si pogazio što je moglo da se pogazi. I onda Ebu Bekr kaže, od ovoga trenutka više neću da pomažem tog čovjeka. Pazite sad, pazite do koje mjere. Ne prođe malo, Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje kuranski ajet, kaže, opraštajte ljudima, oprostite ljudima, zar ne želite i vama Allah da oprosti? Pa je rekao Ebu Bekr, oprostio sam, nastavljam i dalje. Pazite, pored svega toga, nastavljam i dalje da ga izdržavam, iako me je psovo i ljago i ne znam ti šta je radio i optuživo i ne znam ti čerku moju optuži, sve to, nastavljam i dalje. Do koje mere to ide?
ide do te mjere da je to sve što je radio Abu Bekr bilo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, a nikako radi nečega drugoga. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ko bude udijelio na Allahovom putu koliko jedna hurma od onoga što je halal zaradio, kaže Allah će mu to prihvatiti sa svojom desnicom. Allah će to svojom desnicom prihvatiti, tako su i hadisu, sa svojom desnicom, pa će mu to uvećavati i odgajati tu njegovu sadaku koju je udijelio, isto kao što neko od vas odgaja mladunče kad mu rodi neka životinja, uzgaja to mladunče, uzgaja i onda to mladunče postane ogromno. Kaže, Allah će mu uvećavati, odgajati ili uzgajati tu njegovu sadaku, sve dok ne dođe trenutak da mu ta sadaka bude koliko veliko brdo, ogromno brdo, pa čovjek kad dođe začudi se otkud to veliko brdo. A nije to toliko bilo. Znači Allah subhanahu prihvati to na najbolji način i na takav način se dogodi kasnije sa tom sadakom koju čovjek učini ili da radi, iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog čega nam je bitna iskrenost? Na prvom mjestu da bi naše djelo bilo primljeno kod Allaha. Allah ne prima ništa što nije iskreno radi njega. Pa makar malo čas smo rekli, napravi džamiju, napravi ovo, radi ovo, da što god hoćeš na svijetu radi, namaz, ništa se ne prima ako nije striktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Nekad ljudi udjeljuju hiljade, međutim ako nije iskreno, problem je, nemoj da ide džabe, bit će ti kasnije žao. Uložio si, nemaš ništa. Nego kad uložiš, zanijeti da to bude samo radi Allaha, nemoj slučajno da bude radi nekoga drugog ili da bi neko drugi vidio. Ko bude iskren, Allah će ga čuvat u svakom pogledu. Čuvat će ga čak i od šeitana. Jer šeitan u Kur'anu kaže, spominje šeitan, znači u Kur'anu, Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je to rasprava došla između Allaha subhanahu wa ta'ala i šeitana, pa je šeitan rekao gospodaru, ja ću ih sve zavest, tvoje robove. Osim onih koji su iskreni. Njima ne mogu ništa. Ne mogu im prići ni s jedne strane, ali koji su iskreni gospodaru, njima ne mogu ništa. Pa vidiš čovjek, čineo dobra djela, čineo, od jednom skrenuo. Treba da se zapita gospodaru, da li sam bio iskren onome što sam radio? Da li sam ja stvarno iskreno obožavao tebe gospodaru? Ili šta se ovo sa mnom dogodilo, pa sam sad skrenuo sa tvoga pravoga puta? Jer ti si spomenuo da šejtan ne može da me zavede ako sam iskren. Mene zaveo, šta je sad? A čovjek mora stalno da obnavlja nijet, stalno da traži gospodaru, činimo da iskreni, gospodaru sačuvaj me ovoga, da tražiš pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala. Također za Jusuf a.s. kojeg je pozvala najuglednija žena u tom vremenu, najljepša žena u tom vremenu, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, i sačuvali smo ga, otklonili smo od njega taj problem da ga uspije ta žena da ga zavede, zato što je on bio naš iskreni rob. Zato što je on bio naš iskreni rob, iskrenost ga je vratila, odnosno iskrenost je bila razlog da ga Allah spontana sačuva da ne skrene sa pravoga puta. Kažu još zbog čega nam je potrebna iskrenost. Iskrenost je mir u našem životu. Na početku sam rekao, da bi mirno živeo, da bi zadovoljno živeo, da bi srećno živeo. Brate, ja sam se borio s detetom, pokušavao sam koliko sam mogao, više ne mogu, nisam ni kriv kod Allah spontana, opusti se. Ja sam pokušavao s ovom ženom iskreno, borio sam se iskreno da bude to kako treba. Ne može, a da ne interesuje me, znači više šta će se dogoditi. Do mene nije, ja sam pokušavao, nije do mene, završena priča. I onda čovjek mnogo lakše živi. Neko se ne ljutio. Ti iskreno tražiš da se pokaja, iskreno nisi ništa htio, nije ti bio cilj da ga uništiš, da ga, ne znam, ti poniziš, da ga... Ti iskreno kažeš, brate, on se ne ljutio. Brate, ja ti ništa sad više ne mogu lahati. Nije do mene, znači ja sigurno nisam želeo. I onda lako živiš. A kad nema te iskrenosti, onda čovjek nema, kao što smo na početku rekli, nema ni sreće. Jedan od poznatih autoriteta, naši Fudejl ibn Iyad, govorio je, ko spozna ljude, kakvi su, šta koji nosi sa sobom, kaže, on će se odmoriti od ljudi. Kako se odmoriti od ljudi? Neće se plaho zamarati, šta će ljudi pričati, kako će ljudi pričati, nego će se, kaže, odmoriti od ljudi. Kako da budemo iskreni? Znači mi sad, ovo je bilo gore, šta nam nosi iskrenost? Sad, kako da budemo iskreni? Dovu da učimo Allahu subhanahu wa ta'ala, da molimo Allah, Allahu dragi, očisti moje srce, učini ga da bude iskreno. Gospodaru, sve što radim, učini da radim radi tebe, gospodar. Ali stalno da se sećaš, kreneš sada kod udjeliš, prouči tu dovu. Zamoli Allah, kreneš namaz da klanjaš, reci gospodaru, učini me da budem iskren. Kreneš, ne znam ti, bilo šta, gospodaru, učini me da ovo iskreno radi tvoga lica radi. Druga stvar, čovjek treba da zna da nikad ne možemo Allahu subhanahu wa ta'ala vratiti ono dobro koje nam je dao. Pazite, kažu, majka te rodila. Majka te rodi.
nakon toga te ostavi. Ostavite, ode svojim putem, razvede se čovjek, ostavite. Opet ne smiješ da i činiš ili ne smiješ da budeš nepokoran ako bi se kasnije majka negdje pojavila. Ako bi došla situacija da se čuješ s majkom, opet moraš da vodiš računa o majci. Zbog čega? Zato što te je nosila u stomaku, zato što si koristio njeno tijelo faktički da bi opstao, zato što je nosila svoje muke dok je bio porod, zato. Mnogo stvari, a zamisli kad insanu zbog toga moraš da budeš pokoran i moraš zbog toga da slušaš svoju majku, iako te kad snije ostavi, ode, pa sad znaš da imaš majku, moraš opet da budeš dobar prema njoj. A zamisli Allaha subhanahu koji te nikad nije ostavio, koji te nikad do smrti ne ostavlja. Dao ti je i hranu, dao ti je i piće, dao ti je i zdravlje, dao ti je i tijelo da koristiš, dao ti je i vid, i sluhi, dao ti. Kako tek onda, kako da mu se vrati? Ako budemo radili, da su kažem, nikad ne mora se vratiti, ali pokušaj da čovjek shvati kako da budem iskren, jeste gospodaru iskreno ću probat da radim ova djela i borit ću da budem iskren, jer gospodaru znam da drugo ništa ne pomaže, samo iskrenost. Također u stvari jeste da čovjek prikriva svoja djela. Ako hoćeš da budeš iskren, prikrivaj svoja djela. Mi i znam ja, znamo mi svi, da je milo čovjek kad da nešto pa neko vidi. Milo, šeitan, dođe, će sve ono, aj makar da pomenem jednome da zna da sam do. A da nemo nikome, bori se, da niko ne zna da si ti do. Prišuti, ujedaj se, bori se, vidjet ćeš koliko je teško, hoće šeitan da ti uništi iskrenost. Pa makar jednome da reknem, a da makar da dam neki znak, neki se zna da sam ja, a da nemo ne bolje da niko ne zna, a na sudnjem danu će se to saznat pred svim ljudima na svijetu što budu imali. Znaće se taj i taj je iskreno uradio to i to, bit ćeš ti nagrađen, nemoj da misliš da nećeš biti. Ali šeitane da, kaže Allah poslanik kad opisuje ko su najbolji ljudi koji će biti kod Allaha subhanahu wa ta'ala u posebnom hladu na sudnjem danu, kaže jeste čovjek koji je udijelio sadaku, kaže dao desnom, a lijeva nije znala što da je desna. Pazi, lijeva ruka ne zna da je on to, nije htio da je briz dvije, nego krijući spustio i otišao. Krijući spustio, ova druga ruka nije vidjela. A kamo li da vidi neki čovjek i da vidi neko tamo drugi? E kaže, on će biti u hladu kod Allaha subhanahu wa ta'ala, u posebnim hladovima na sudnjem danu, kad bude ljudima najteže. Spominju ti naši pobožnjaci, kad je u pitanju čuvanje djela, u pitanju iskrenost, kaže, kriji svoje dobro djelo isto ko što kriješ svoje hrđavo djelo. Pa ko što ne voliš da vidi neko da se, ne znam, da kradeš, da ne vidi neko da, ne znam, ti radiš ove stvari, da vidi, skriješ i sam, kriješ da niko ne zna, sakriji svoje dobro djelo da niko ne zna. Također čovjek treba da uzima pouku od prijašnjih generacija, kako su oni krili svoje djela i bili iskreni. Također i čovjek da to svoje djelo uzima od njih ili te postupke uzima od njih. Također čovjek da ponizi to svoje djelo. Kako da ga ponizi? Da ga umanji. Koliko god da si uradio, znaj da ima i ljudi koji su više uradili od tebe. Ona došao, kaže, udjelio 100 eura, ja da do 100 eura. A znaš li da je ona do 1000? Ona do 1000, a znaš li da je ona do 10.000? A znaš da je ona do milion? A znaš li da je ona do milione i milione? Znaš da je ona uložio sve što ima, život uložio? Znači, nikad nisi ti prvi, odmisliš prvi si. Uvijek ima neko ko je iznad tebe. I za to čovjek kad vidiš, uvuti, ne mojem pomijeniti, ja do 100, ona do milion, ja do 100. Ona šuti što je do milion. Hej, stakfirullah. Do 2 miliona on šuti, nikomu ne zna. Ova drugi sa 10 eura, ja baci 10 eura, ali provođu. Šuti, kad si bacio, šuti, ne mojem pomijeniti da si bacio. Nego, završeno, izašao sam i prošao sam, otišao sam dalje. Imaš mnogo vi stvari, bojim se da ne odužim. Hoću da vam pričam dvije priče koje se, nadam se da će nam otvoriti oči kad je u pitanju iskrenost. Jedna od tih priča jeste da je za vrijeme dok su muslimani osvajali ovamo prema Siriji, prema Palestini, da je bila jedna tvrđava koju je bilo mnogo teško osvojiti. I jedan od vojnika muslimanskih noću je otišao, prokopo je tunel, niko nije znao, prokopo je tunel i ušao je kroz taj tunel i otvorio muslimanima vrata, krijući pobio te tu što čuvali vrata, otvorio vrata i pobegao, vratio se muslimani, osvojili tu tvrđavu. I ljudi su spominjali, saznali da je neko iskopo tunel, da je zbog tunela bilo, međutim taj čovjek umotan i niko ne zna, niko je ništa. E sad, moj vojskovođa muslimana, Mesleme se zvao, kaže, traži toga čovjeka koji je prokopao rov, zna da je njegov vojnik, ali ne zna ko je. Hoće da ga nagradi, hoće, traži, jer osvojila se velika tvrđava, veliko bogatstvo se osvojilo, sve se osvojilo. Traži, kaže, niko se ne javlja. Izlazi jedan dan ovaj vojskovođa i kaže, postrojio vojnike sve. I kune, tako ti Allah, odnosno tako vam Allaha.
ko je taj čovjek ili ko zna ko je taj čovjek, neka dođe, neka mi se javi. Treba mi, hoću da ga vidim. I kaže ovaj čovjek, umota se, da niko ne zna opet ko je šta je, i ode kod jednog od tih čuvara koji su čuvali ovog vojskovođu. I kaže, hoće s tobom da razgovara čovjek koji je prokopao rov. Ali kaže, pod uslovom da mu ispuniš određene stvari koje bude rekao prije nego što ti otkrije lice. Kaže, hoću, samo neka dođe. Samo da ga vidim ko je. Kaže, ovaj stao ispred njega i kaže, hoćeš li mi ispuniti ako ti Allaha ovo što tražim? Kaže, hoću. Kaže, prva stvar, da mi ne otkrivaš lice. Pazite, da mi ne otkrivaš lice, prva stvar, da ne znaš ko sam. Druga stvar, da mi ništa ne daješ. Da mi ništa ne daješ, znači neću ništa, nisam ja to radio, radi da mi daš ti plijen, da me ti pohvališ, da me, da nakon ovoga, kaže, nikad me više ne tražiš ni ko sam, ni šta sam. Kaže, izađi napolje. Zaklao sam se Allahom, neću da prekršim, izađi napolje. Pazite, iskrenosti, da mi ne otkrivaš lice, da mi ništa ne daješ i da me nakon ovoga više ne tražiš. Kaže, dobro, izađi. I nije saznao ko je, niti ovaj htio da otkrije svoje to veličanstveno djelo u tom trenutku. Navodio se još jedna priča, tu završavam, da je jedan od vladara muslimanski mnogo voleo da ga hvale. Imaju ljudi koji vole da se pohvale. Uradio to i to, uradio to i to, ti si to i to, ti si. Danas, a to i tad bilo u ta stara vremena, u arapski vladari, oni dovode pjesnike, pa pjesnici se stavljaju pjesme o njima. Ti si dika, ti si svjetlo, ti si ovo, ti si uradio to, da nije tebe, mi bi svi pokrepali gladni, mi bi, a to ni istina, samo oni tako pričaju i tako dalje. I kaže, on mu posle dadne pomalo para, stavi ga na neki položaj i to je to. I kaže, ovaj je to isto radio. Pa mu je neko došapnuo, kaže, kad bi napravio džamiju, to bi te ljudi falili, pa bi bilo, ne pitaj. I kaže, on odluči da napravi džamiju. Pripremi se, krene da pravi veličanstvenu objekat, veličanstvenu džamiju, da bi ljudi rekli on uradio, on napravio, on da ga hvale. I kaže, čak prije nego što je počeo sa izgradnjom džamije, on stavio natpis, levuhu stavio da je to džamija toga i toga. I kogod prođe, rekne, ja svaka mu čast, ja lade, pogledaj šta napravi džamija, ja pogledaj šta je pripremio da pravi, ja vala ovo je. I kaže, tako radila se džamija, radila. Prvu noć usnije kako melek silazi sa nebesa i mijenja onu levuhu. I stavlja naziv džamije, džamija te i te žene. Džamija te i te žene. On se probudi i kaže, brzo, vidite da nije neko promijenio onu levuhu tamo, da nije neko mako. Kažu, tamo levuha i dalje stoji njegovo ime. Drugu noć, kaže, isto, melek si lazi, mačinja on njegovo, stavlja ime žene. Kaže, ponovo, tršte ponovo. Treću noć, ime žene ponovo odlazi. Kaže on, tražite ovu ženu. Tražite ovu ženu da vidimo koja je ova žena, šta ona ima s mojom džamijom. Što ona preko noći mijenja meni, odnosno melek mijenja moj naziv, stavlja njeno ime. Tražite, pa su tražili, kada je prošlo je dana i dana, našli neku staricu, siromašnu. I on je doveo, šta si radila za džamiju, šta si udjelila, šta si dala, da nisi nešto ti. Kaže, ja nemam hljeba da jedem za sebi, za svoju djecu, ja nemam dinar da uložim za djecu, da pomognem djeci, kamo li za džamiju? Kaže, ali moraš da kažeš nešto što se dogodilo. I onda žena kaže, prošla sam jednog dana pored džamije. Prošla sam pored džamije, pazite, imaju dvije verzije. Negdje stoji da je bacila grumen kreča. Da je bacila grumen, kamen faktički kreča dok se pekao kreč. Da je učestvovala sa tim grumenom, radi Allaha, spontala, nije imala ništa drugo. Kaže, gospodaru, makar jedan kamen da mi se ubilježi. Pa je to bacila, pa je Allah, subhanahu wa ta'ala, dao ovo. Negdje stoji da je ovaj kralj uvidio pola džamije, njegovo pola njeno. Ona se tim kamenom stigla na pola. A druga verzija da je njena cijela džamija, u ovoj verziji stoji da je rekla, prošla sam pored životinja koje su nosile kamenje za džamiju. Pa sam vidjela da su te životinje ožednjele, a oni koji su i terali da rade nisu obraćali pažnju, pa sam ja primakla vodu da piju one životinje. Pa mi je Allah, ako nije to uslišao, pa mi je zbog toga dao da ova džamija bude faktički kod mene ili na mojim. Pa se ovaj kralj kasnije pokajao zbog toga i rekao, Allah je tvoje obično djelo koje si učinila radi njega uveličao, a moje veliko djelo koje sam ja htio da uradim radi ljudi pobriso i nije mi dao da osetim slast, odnosno ljepotu i da uzmem nagradu zbog tog djela. Molim Allah, gospodara svjetova, da nas učini od iskreni, da shvatimo da je vaš život mnogo brzo prolazan, da samo ide ono što je iskreno sa nama na onome svijetu, a sve drugo ostaje i propada. Rekao ovo što čujete, molim Allah, da prosti meni i vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin. Rabbel alamin.